Živimo u vremenu, rekli smo, grijeha, izazova. Svakome od nas se može desiti da uradi nešto što nije ispravno, nešto što nije dobro, da se u datom momentu ogriješi prema svome gospodaru. Allah dželešanu ostavio je vrata svojim robovima, vrata pokajanja otvorena 24 sata. Ja znam da mnogi neispravno shvataju ovu tematiku, ali bez obzira što mnogi neispravno shvataju ovu tematiku, mi ćemo neprestano i ponavljati. Allah dželešanu kaže u Kur'anu: وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Allahu se pokajte i Allahu se vratite svi, o mu'mini, da biste postigli ono što želite. Nije rečeno pokajte se o nevjernici, pokajte se o griješnici, pokajte se o mu'mini. Bez obzira koliko čovjek bio dobar vjernik, mora imati grešaka. Pa ako uzvišeni Allah poziva mu'mine, svoje pokorne robove na teubu, onda da se pozovu na teubu. Oni koji su na nižem stepenu, mnogo je prioritetniji. Kaže uzvišeni Allah: Inna Allaha yuhibbu tawabin. Allah voli pokajanje, Allah voli pokajnike. Zato insan ne smije dozvoliti da ga šeitan zavede pa da kaže sutra ćeš, ili šta će reći komšije ako počneš nositi mahramu, kako ćeš na posao, kako ćeš u školu, šta će kazati prijatelji, poznanici, do juče bez mahrame i danas sa mahramom, juče nisi klanjao, danas klanjaš, juče išao u kladioncu, danas ne ideš. Nemojte o tome razmišljati. To su šeitanova došaptavanja. To je šeitanovo došaptavanje da te odalji od teubi. Od noćas, od sad, od sutra. Donesi odluku da velike, krupne grijehe koje činiš, da ih što prije ostaviš. Allahov rahmet, Allahova milost je da je ostavio mogućnost povratka kad god želimo. Sve dok ne dođe duša do grkljana ili dok sunce ne iziđe tamo gdje zalazi sa zapada, kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima. Pa braćo, moja draga i cijenine sestre, iskoristimo ovu priliku. Ne znamo da li ćemo sutrašnji dan doživjeti. Ne znamo da li ćemo doživjeti narednu heftu ili starost ili hadž ili umru ili Ramazan. Od danas, od večeras, da se pokajemo, vratimo se uzvišenom Allahu, odlučimo čvrsto da nećemo više činiti te grijehe. Kažu islamski učenjaci, insan da bi njegova teuba i pokajanje bilo ispravno, potpuno, primljeno, kabul, treba odmah da prestane. Treba da odluči da se neće više tome vratiti i da se kaje zbog onoga što je činio. Ako je nešto između njega i ljudi, da to izmiri njihove hakove. Ako se ispune ovi uvjeti, uzvišeni Allah će oprostiti čovjeku ono od čega se je pokajao.